الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Večeras bi trebala da završimo temu vezanu za namaz džume i mesele različite oko džume. Prvi put smo radili šartove valjanosti džume, šartove obaveznosti džume, pa smo rekli što smo rekli, a danas nam ostaju neke stvari vezane za džumu namaz ili ono što je neposredno prilikom hutbe i šta se dešava. Pa ima tu, znači, različite mesela, ne mogu se sve spod jednu tematiku. Da krenemo redom. Uglavnom, znači, spomenut ću sad neke stvari koje se tiču stvari dozvoljeni hatibu u toku hutbe, koji je dozvoljen stvari da radi. Ono što je došlo je dozvoljen hadisma, naravno. Prva stvar koju učenjaci navode, a to je da nema smetnje da se hatib prilikom hutbe da se osloni na štab ili nešto slično. To je došlo u hadisu kojeg bilježe Abu Davud, Ahmed i Ebu Jala i Huzeime, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu od Hakema ibn Hazena o njegovom dolasku kod vjerovjesnika, priči dolaska delegacije kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, pa kada je uglavnom opis njegove hudbe bilo, kaže: fa qamna biha yamen shahidna fiha al-jum'a, kaže: proveli smo tu nekoliko dana kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i prisustvovali smo džumi namazu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, sa Allahom poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kaže: faqama mutawakkian ala asa aw qaws, kaže, pa je ustao, stajao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslonjen na štap ili qaws ili koplje. Alhamdulillah wa athna alayhi, pa kaže zavali Allahu dželle šanuhu. I nastavak spominje se šta je rekao na hudbi. Uglavnom, dokaz ovog hadisa je to da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem prilikom stajanja na, kao hatib, da se oslonio na štab. Odatle došla i ono priča i čak neki učenjaci na tom stavu spominju da je od suneta da mustehab osloniti se na štab. Ali su neki oči dalje smatraju da je sunet nositi štab, da ima sa sobom štab, da ako nosi štab, da je to sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što je pogrešno, naravno. Oko toga da se hatib osloni na štab ili koplje, skupina učenjaka smatra da je to sunet, a ispravno ono čemu je velika većina, a to je da je to samo dozvoljeno, da nema smetnje, a ne da je to sunet. Također potvrđuje se ovaj propis i u hadisu koji bilježi Muslim u svome sahihu, a to je u priči o Džesasi. Poznata priča vezana za onu životinju neobično koja je bila na ostrvu. Uglavnom, došlo je u hadisu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ta'ane fi mihsaratihi fil minbar, kaže, zabao je ono što držao u ruci, znači štab, koji je imao je štab u ruci sa kojim je, kojeg je zabao u minber prilikom priče spominjanja tog hadisa, kada je spomenuo hadis Tajibe, misleći na Medinu, grad Medina i tako dalje. Pojenta u ovom hadisu da je spomenuo da je imao štab u ruci, da je sa njim ga zabao na minber prilikom govora o toj temi. Uglavnom, znači, sa ova dva hadisa dokazuju učenjaci da nema smetnje da se hatib osloni na štab, da ima štab u ruci i da je ispravno da stvar to nije sunet, da to nije sunet prilikom držanja hutbe.
Druga stvar koja je dozvoljena prilikom držanja hudbe, a to je da je hatibu dozvoljeno da se obrati kome hoće od prisutnih, kada ima potrebe za time, u toku hudbe. Dokaz za to je naravno da je onaj vjerodostojan hadis mutefekun alejhi, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je naredio osobi koja je ušla u mešid i sjela odmah, nije klanjala dva rekata, te je to mešida, da mu je naredio da ustane, da klanja dva rekata. Također je zabranio kada je vidio osobu koja je, kada je ušla, znači on je držao hudbu, a osoba je ušla i hodala preko ramena ljudi, preko vratova ljudi, pa je zabranio da se, došao taj hadis išana, zabranio da se hoda preko ramena i preko, da se ljudi razvaljaju u mjestima gdje stoji. Ili onaj poznati hadis vezano za kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to je suprotna situacija, a to je da obrnuto dozvoljeno, da je dozvoljeno da govori i da onaj koji dođe na hutbu, ako ima potrebe, da se obrati hatibu. Znači, i to je dozvoljeno i to je potvrđeno vjerodostojnim hadisom. Kao što onaj došao kada je rekao, obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve sellem za sušu. Dva puta se to desilo u zastup na dvije džume, što je došlo vjerodostojnim hadisima Buhari i Muslima. Što ovi hadisi sve ukazuju na to, znači da je dozvoljeno u toku hutbe da se hatib obrati bilo kome od džematlija prisutnih i obrnuto da se džematlije obrate njemu. Za razliku od međusobnog razgovora među prisutnim na hutbi, većina učenjaka nastavu da nije dozvoljeno priča međusobna. Čak i ako ima određena potreba za time, znači, a ona se šerijski ne može svesti pod neki vid nužnosti. Dobro. Znači, nije cilj da odim sad detaljno sve ove hadise vezano za ovo, znači, dovoljno se spomenula s tim vredostojni hadis koji ukazuju na jedan i drugi propis, što smo malo prije spomenuli. Dobro. Sljedeće što je dozvoljeno hatibu u toku hutbi, a to spominju ovdje učenjaci, mada je to je rijedak slučaj kod nas, i da ima potrebe za njime, a to je da je dozvoljeno hatibu da prekine hutbu. Ako nešto se desilo da bi on to trebao da riješi, pa da nastavi dalje hutbu. To se spominje u hadisu, i vjerodostojnom hadisu koji bilježi Buhari u svom sahihu od Džabira ibn Abdullaha radijallahu anhu, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada mu je napravljen novi minber. Pa kada je napravljen novi minber, a prije toga je bio držao hutbu na onaj, kako se zove, onaj, od panju jednom, od palminog drveta. Pa kada je držao hutbu, čuo se glas iz tog panja, poput glasa dječaka. Taj panj, znači, je reagovao tako da je, u tekstu hadisa došlo, kaže, thumme nezele nebiju sallam sallam, kaže, sahat nahletu sijaha sabiji. Kaže, podigla je glas, zaplakala je taj panj od palme, kaže, poput dječaka kada podigne glas i plače. Pa je on sišao, vjerovih sallam sallam, kaže, pa je uzeo taj panj, pa ga zagrlio. Pa kaže, pa je se čulo njegovo jecanje poput djeteta kada zaplače, dok se nije smirio panj. Uglavnom, i danas u hadisa ima opis toga, uglavnom, znači, s ovim se potvrđuje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prekinuo hutbu zbog toga, pa je nastavio dalje hutbu, u tome je poenta. Sličan slučaj također se navodi vezano za da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prekinuo hutbu kada je počeo da drži hutbu, pa je došao neki čovjek, tražio nešto, je pitao neki stranac, čovjek nepoznat, pitao nešto vezano za svoj dug, a u toku hutbe je bilo, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio, kaže, tereke hutbehtehu hata intaha ilaje, pa kaže, ta osoba spominjala, znači, taj događaj od Ebu Rifa, pa kaže, ostavio hutbu dok nije došao do mene,
Pa kaže, pa je onda došao sa stolicom, uglavnom sjeo poslanik sallallahu alejhi ve sellem i poučio ga tome što je on pitao. Kaže, suma eta hutbatehu fe teme ahire. Zatim je odšao na hutbu i upotpunio hutbu. Ova dva slučaja, ova dva dokaza, ovaj hadis bilježi Muslim u Sunenu Sahihu, se spominju kao dokaz da je dozvoljeno po potrebi da hatib, znači da napusti hutbu pa je onda nastavi. To bi recimo mogli zamisliti slučaj, recimo konkretan slučaj, recimo da zamislimo da hatib počne hutbu i da recimo u toku hutbe sjeti se recimo da nema abdest ili da izgubi abdest. Pa da prekine hutbu, ode abdest pa nastavi dalje hutbu. Ili da završi hutbu i da ode abdest pa se vrati i klanja namaz. Znači ti neki prekidi, ovi argumenti ukazuju na to da su ti prekidi, u njima nema smetnje, da su dozvoljeni. Kada se pojavi potreba za time. Dobro. Sad ću spomenuti, znači to su neke stvari koje su učenjaci navodili, na što ukazuju dokaz da je dozvoljeno raditi hatibu. Sad ću spomenuti neke stvari vezane za propise vezane za oni koji su prisutni na hutbi, šta je njima mustahab, šta je dozvoljeno, uglavnom šta je propisano ili dozvoljeno, svejedno vidjet ćemo jako ima razilaženja šta je zabranjeno i tako dalje, ima tu dosta raznih propisa, spomenut ćemo neke mesele za koje imamo argumente i dokaze. Vezano znači za oni koji su prisutni na džumi, mustahab je, sunnet je da se približe što više imamu. Dakle, da dođu na hutbu, kao što prenosi u hadisu Samura ibn Džunduba, da je od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, da je on sam rekao riječima, znači, vodnu minil imam, približite se imamu. Kada je spomenuo uhduru zikr, znači, prisustvujte zikr, odnosno džumi namazu, priko hutbe, kaže, vodnu minil imam, znači, približite se imamu. Kaže, fina ređula la je zalu, je tebadu, hata ju ahar fil dženne, wa indahalaha, kaže osoba, kaže koja se udaljava, kaže doći u stanje, znači hata je ta ahar fil dženet, dok ne bude zakasnila i ulaskom u dženet, iako uđe u dženet. Uglavnom, ovaj hadis, iako u njima ima određene slabosti, hadis je dobar, prihvatljiv i sa njim učenjaci dokazuju ovaj propis, mada je to došlo u vjerodostojnom hadisu, u drugom vjerodostojnom hadisu, onaj poznati hadis, mene ktesala, jomel džumati, onaj ko se okupa na džumu, pa kaže gada o teker, pa ode rano, orani. I uglavnom, došlo u tekstu hadisa, kaže, vodena minel imam, približi se imam, ko tako ura, što znači da je mustehab se približi imamu, vansate, volem jelogu i kaže, sluša imama i ne priča, ne učini lagu i tako dalje. I taj hadis također kaže, bilježi ga Budavu, Tirmizi, Nisai, Mađe, znači četvorca u Sunenu, da je propisano se približiti imamu, što bliže sjesti, da je to sunnet, da mu stehab. Druga stvar vezana za prisutne na džumi je to da je po skupinu učenjaka, da je mu stehab da se okrene licem prema imamu, dok imam drži hutbu. To se spominje od Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma, kaže na hukane la jaqudul imamu hatta yastaqbilahu, kaže imam la jaqudul imamu hatta yastaqbilahu, kaže da je odgovorio numera da je to njegov bio postupak, znači da je on u stvari da je okretao se prema imamu kada imam drži hutbu. Također prenosi se od Enesa radijallahu anhu da bi se okretao prema imamu dok imam drži hutbu, da okrene se prema imamu i gleda imama. Problem je ovdje, znači, imam Tirmizi, on navodi ovdje, nakon što nabio ovaj hadis, imam Tirmizi kaže وَنْ عَمَدَ عَلَى هَذَا عِنْدَ أَهْلِ دِنْ مِنْ أَصْحَابِ نَبِي سَلَمْ سَلَمْ وَغَيْرِهِمْ, kaže, radi se, ovo je praksa, znači, po ovom se radi kod učenjaka, od ashaba, min el ehli, im min ashabi, kod uleme, od ashaba, vjerovjesnika sa Allahom sallam, i drugim, i kod drugi, kaže. Jeste hek bune iz tih bale li mami da hatabi, kaže, smatra da je mustehab da se osoba okrine, ona koja pristoji hutbi, prema imamu kada drži hutbu. Međutim, ovdje se može prigovoriti da nije ništa preneseno vjerodostojno od poslanika sallallahu alaihi wa sallam, znači marfuan, da su riječi njegove, da onaj koji pristoji hutbi da treba da gleda u imama. Tako nešto nema vjerodostojno, nego je to preneseno od dvojice ashaba u vjerodostojnim predajama.
I Tirmizi navodi da je to, da je to praksa kod učenjaka, da smatra da je to sunet. Dobro. Također, sljedeći propis, a to je da je propisano, da je propisano da se šuti, da se ne priča prilikom hutbe. I to je došlo u nekoliko hadisa, naveden taj propis u vjerodostojnim hadisima, znači Buhari i Muslima. Kaže thumma yunsid idha takallam imam. Znači osoba, govori se ono kada osoba dođe na džunu, pa porani i tako dalje. Pa kaže thumma yunsid, zatim kaže šuti idha takallam imam. Kada počne imam da govori, da drži hutbu, on šuti. Narod da zasluži nagradu, da bude oprošteni grijesi i tako dalje. Ili u drugom hadisu kod Abu Hurajre došlo, ovo je bilo Selman radijallahu anhu, od sada Abu Hurajre radijallahu anhu kaže i da da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ida kunte li sahibike yawm al-jum'ati ansit, kada kažeš svome drugu koji sjedi pored tebe, drugom muslimanu pored tebe na džumi, kada mu kažeš ansit, šuti, wal imamu yahtub, kaže faqad lagawt, a kaže a imam drži hutbu, znači govori, priča, kaže učinio si lagav. Šta znači taj lagav? To je ona poznata mesela, znači a to je da znači znači me džumu učenjaka, da nije dozvoljeno pričati dok ima drži hutbu, međusobno onima koji su prisutni na džumi. Pa onaj koji kaže čak onome pored njega da šuti, učinio je lagu. Šta znači taj lagu? Pojašnjeno u drugim hadisima, od onom poznatom rivajetu Amr ibn Šuajba, ane bi an ebi han džedbihi, da lagu u stvari znači naksu eđer, da mu se umanji nagrada. Onaj znači učini lagu sa pričanjem, govorom prilikom hutbe, da mu je umanjena nagrada. Odnosno, lem teku lehu džuma kamila, da nema potpunu džumu. Znači, nema potpunu nagradu džume, a ne da je pokvario džumu. Znači, nema potpunu nagradu džume i umanjena mu je nagrada po ispravom tumačenju ovog razumivanja šta znači lagu. Uglavnom, znači, džumhur ulemi, i to ispravan stav je na tome da je zabranjeno pričanje, međusobno pričanje onima koji prisustvuju džumi. Čak i djeci, znači, kada dođe, njih treba naučiti, treba upozoriti da ne pričaju. I na to ukazuju hadisi, sve ove koje smo spomenuli. I ono što je došla upozorenje da onaj ko učini lagu, znači, onaj ko je došla čak jednom hadisu, hadisu, kaže, men leda wa tahatta rikala ben nas, kaže, kant lehu zuhra. Kaže, onaj ko učini lagu, znači priča, bespotrebno priča o toku džumi, o tahatar kabinasi, kaže, hoda preko vratova ljudi, odnosno preko ramena ljudi, a ljudi sjedi blizu jedni drugi. Kaže, kan lehu duhra, ima namaz džumu, namaz ima potpun podni namaz, znači nema potpuno namaz. Misli se ovdje, znači, da mu, da ispravno tumače tu, da misli se da ima umanjenu nagradu džumi, da nema potpunu nagradu džumi namaza. Izuzetak ovome možemo nazvati, ili iz ovog propisa proizilazi sljedeće, da je u stvari dozvoljeno, da je dozvoljeno išaretit nekome ko priča, da mu se išareti da šuti, da prestane priča, pogotovo djeci. Znači, išaret, kad kažemo išareti, znači pokazati ili rukom da ušute ili da prekinu, da dati neki znak rukom i išaretom da prekinu sa pričom. Dokazuju to sa hadisom koji vidiš Buharija u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem danas radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana kaže držao hutbu i stajao na minberu, kaže pa je čovjek došao i rekao, kaže meta qiyamu sa, ja ne bih imao, pitao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže kada će nastupiti sudnji dan, kaže fesekatanu, pa je ušutio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, wa ashara nasu ilayhi, pa kaže su ljudi su njemu išaretili da šuti, da ne pita o toku hutbe. Naopalom pitanju, neko je pitao toko hudbe. Odnosno, išaretili su njemu da šuti i da sjedne. Kaže, pa je on odbio, popet pitao i tako dalje. Uglavnom, u tom hadisu, znači, to što su njemu išaretili drugi koji su bili prisutni, poslanik sam to nije negirao. Znači, taj išaret je dozvoljen da se išareti nekom, znači, ne da se priča, nego da se išareti da prekine s nekim radnjom ili nekom pričom, da sa time prekine, to je dozvoljeno. Također u ovom propisu potpada je to ako bi neko nazvao selam, uđe neko i nazove selam prilikom držanja hutbe, da mu se odgovori rukom, da mu se, ili ako neko naiđe poznanika, ima neko poznanika na hutbi,
pa ga poselami rukom ili šareti njemu, da i on njemu i šaretom odgovori. Ulazi po tu dozvolu da je to dozvoljeno i da ne potpada po zabranjeno pričanje. Također, znači, dozvoljeno pričanje ulazi ono što smo malo prije spominjali, a to je da je dozvoljeno onima koji su prisutni na hutbi da se obrate hatibu, ako ima potrebu, znači, da obrate se hatibu, da mu kažu nešto, kao što je došlo onaj hadis, spominjali smo ga do sad, bilo nekog puta da je došao beduin, znači osoba koja živi u pustinji, daleko od naseljenih mjesta, a poslanik sam održao hutbu i rekao, ja Rasulala, heleket ili mašije, kažu, Allaho poslaniće, propade nam, jel, propade nam istoka, propade nam usjevi i tako dalje. Onaj poznati hadis u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio za kišu u toku hutbe, u toku džume. Također, znači, ovaj poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio Seliku Batfanu kada je ušao u mešid i kada je sjeo, pa ga pitao hel salejte rak'atejn. Pa je on govorio, ne, nisam, znači pričao, razgovarao, znači to su izuzetci kada je dozvoljeno razgovarati. Kaže, kum ferka rekati, ustane, kaže, pa klanja dva rekata. Uglavnom, znači, razgovor između imama sa prisutnim ili od prisutnih obraćanja imama, ona ne potpada pod ovaj zabranjen lagu, a išaret je dozvoljen. Od propisa vezani za radnje, oni koji su prisutni na džumi, je to da nije dozvoljeno, te hati rekabi nas, nije dozvoljeno, da se u doslovnom prijevodu znači da se voda preko vratova ljudi, odnosno da se voda, da se ljudi razdvajaju prilikom kada osoba dođe ili kasni ili zakasni pa hoće da uđe u neki saf koji je pred njih naprijed, pa prolazi ljude razdvaja, ide im preko ramena, preko njihovih vratova. To je došla zabrana u vjerodostojnom hadisu, poput hadisa vjerodostojnog kojem je došlo da je neki čovjek od Abdullah ibn Amra, odnosno od Abdullah ibn Busra, kaže da ređulun, džaja ređulun jete hata rekabena, zašao neki čovjek, kaže, išao preko ljudima, preko ramena, preko vratova. Pa mu je rekao, poslanik sam iđili, sjedi, faqad adejte, wa anejte, kaže, sjedi, kaže, učinio si je zijet onima koji sjedi, znači prekinuo ga u tome. Imamo hadis koji smo malo prije spomenuli, jel, da onaj ko učini lagu, razgovara, bespotrebno priča sa nekim drugim koji je prisutan na džumi, i da hata rekabe nas, odnosno voda preko ramena ljudi, da kanet lehu duhra, kao da je klanjao podni namaz, da nema nagradu džumi namaza, znači umanjuje mu se nagrada. Opet ovdje neki učenjaci spominju da ovdje ima izuzetak u tome ako je, recimo, osoba vidi da u prednjim safovima ima prostora, mjesta gdje se može sjesti. Znači, ljudi napravili su grešku, ljudi koji sjedi nisu popunili sav prostor. Ima dovoljno mjesto da može doći neko novi i da sjedne. Onda u tom slučaju, znači, do izuzetak, kada je dozvoljeno proći između ljudi, znači, ne potpada pod ovaj propis zabrane, da bi se otišlo na to mjesto i sjelo. Znači, ovdje šta je onda ovdje zabranjeno? Zabranjeno je, znači, voda preko vratova ljudi i još traže se oni razdvoji. Ono, jel, onaj, išareti tobom ili onom, ili postapšak ga po ramenima, da se oni razdvoji, da tebi naprave mjesta i tako dalje. Znači, te radnje treba izbjegavati. A ako imaš, ako vidiš da ima negdje mjesto, nije popunjeno, nema smetnje da prođeš za ljudi, naravno, bez nasuđa, da ne izijetiš, da ne ideš preko glava i preko ramena ljudi, da dođeš na to mjesto. Zabranjeno također u toku hutbe da se diže neki čovjek koji već zauzeo mjesto i sjedi, da se diže sa svoga mjesta i da bi neko drugi sjeo na njegovo mjesto, taj koji traže od njega da ustane ili neko drugi da sjedne. Jer je to došlo u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Muslim u svom sahihu, od Džabra radijallahu anhu, la yuqimanna ahadukum ahahu yawm al-jum'ah, neka niko od vas nikako ne diže svoga vrata na džumi namazu, kaže tume yuhalifu ila maqadi, a zatim kaže on sjedi na njegovom mjestu, fe yaqudu fihi, pa sjedi na njih, kaže walakin yaqulu afsihu, neko kaže afsihu, znači onaj zbijte safove ili se raširite da ima dovoljno mjesta za ostali. Naravno, ovo da kaže ovo riječima, to se misli prije nego što hati počne da drži hutbu. U toku hutbe nije dozvoljeno da govori zbog tog povoda. Ima i drugi stvari koje su učenjaci spomenuli od radnji koji su vezane za oni koji su na hutbi, uglavnom koje su rijetke u praksi, pa tako ne potrebno da ih spominjamo.
Od propisa još koji su zanimljivi, bitni vezan za džumu namaz je to da, znači da naglasimo to, da je namaz, džuma namaz, da ima dva rekata u osnovi po iđmau učenjaka i da u stvari ta dva rekata, da to nisu u stvari dva skrat, da nisu skraćeni sa četiri na dva, nego u osnovi je propisano, u osnovi je propisano da džuma namaz ima dva rekata, kao što se prenosi od Omara ibn Khattaba, koji kaže salatu duha rekatan, kaže duha namaz ima dva rekata, salatu fitr rekatan. Bajram namaz poslije Ramazana ima dva rekata, salatu sefer rekatan, kaže namaz musafira su dva rekata, salatu džuma rekatan, kaže džuma namaz ima dva rekata, kaže temamun gajre kasrn, Allah i sani nebihikom, kaže, znači to su potpuni namazi bez skraćivanja. Allah i sani nebihikom, kaže na jeziku vašeg vjerovjesnika. Uglavnom, na tome je iđma učenjaka, znači da, da je džuma namaz ima dva rekata. Što se tiče, šta je propisano slučaj na džuma namazu, prenosi se četiri sure, odnosno dvije sure u jednim hadisima, dvije druge sure u drugim hadisima. Uglavnom, bilježi muslim u svojom sahihu, od Ebu Rafije, da je Ebu Hurere na džumi namazu učio džumu, suru džuma, a nakon toga učio suru munafikun, i da džajke munafikun. Te dvije sure učio, kaže, pa Ebu Rafije kaže, pa sam ja nakon toga Ebu Hureru nakon namaza sam sreo i pitao ga, onaj, vidim, kaže, učio se ove dvije sure, a kaže, Alija radijallahu anhu, Ali ibn Abi Talib, kaže, također učio te dvije sure u Kufi, kad smo bili, kaže, kada bi halifa predvodio ljude, pa kaže, njemu Ebu Hureyre, kaže, inni samija to Rasulallah sallam, jakrao biha, bihima, je ono džuma. Kaže, ja sam čuo Allahov poslanika sallam da uči te dvije sure na džumi namazu, ali izbilježi mu se svoj sahih. Što znači sura džuma i sura munafiku, znači prvom rekatu jedna sura, na drugom rekatu druga. Također preneseno je od Numani Bešira da je mustehab učiti na prvom i drugom rekatu, na prvom rekatu suru sebi hismi rabbi kalala i sura heletake hadithu mgašije. Te dvije sure da je mustehab učiti i za Bajram i za džumu namaz. Kao što došlo je do svoje nešto uvijek, također koji bilježi muslim u svome sahih od Numani bin Bešira. Šta da radi osoba koja zakasni na džumu namaz? Osoba znači zakasni na džumu namaz u smislu misli se pristigne na dio namaza. Osoba koja zakasni na dio namaza, odnosno kada dođe na džumu namaz, zakasnila na hutbu, znači imam klanja već džumu namaz, propisano je da se priključi klanjačima na bilo kojem dijelu namaza da su. Pa ako dosigne sa imamom prvi rekat, a mi znamo razilaženje oko toga kada se smatra da je osoba pristigla na neki rekat, imamo poznato razilaženje po jednom stavu džumhur učenjaka, kada pristigne na ruku, je li tako? Kada pristigne ruku prije nego što se imam digne sa rukua, tada se smatra da je pristigla na taj rekat. Broji se taj rekat. To je džumhur učenjaka, četiri mezeba, a drugi stav učenjaka je da osoba smatra se da je pristigla na rekat kada uspije proučiti fatihu, znači ima kijam i prouči fatihu na rekatu, tada se smatra da je pristigla na taj rekat. Ako nije ne proučila fatihu, automatski nema ni kijama, znači smatra da nije pristigla na taj rekat, na čemu je skupina učenjaka. Znači, shodno tom razilaženju, vraćamo se na ovo pitanje. Znači, osoba koja pristigne na jedan rekat, nakon kada imam preda selam, doda još jedan rekat. Znači, nakon što imam preda selam, doda još jedan rekat, znači, pretira se da je stigla na džumu namaz. Međutim, ako pristigne na seždu ili na sjedenje,
kada se računa, znači da, kada se ono računa da nije pristigla na jedan rekat, na drugom rekatu, znači na drugom rekatu, kada pristigne na seždu ili na, na sjedenje, na tešehud, propisano da klanja nakon toga 4 rekata. Šta je dokaz za to? Znači ovo što smo naveli, to su da izdali fetvu ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Abdullah ibn Omer i Abdullah ibn Mesud. Abdullah ibn Omer kaže, i da adreka ređulu i ono džumate rekaten, kaže kada dosigne čovjek na džumi namazu jedan rekat, kaže salla ilaiha uhra, kaže da oda još drugi rekat. Wa in veđedehum džulusen salla arbaan, kaže ako ih nađe da klanjaju, da sjede, znači sjedi na tešehudu, džumi namaza, kaže salla arbaan, kaže treba klanjati 4 rekata. Također Abdullah ibn Mesuda se prenosi slično to, kaže medaka rekat, fakad edreka džuma, kada dostigne jedan rekat od džumi namaza, dostigao džuma. Znači dodaje još jedan rekat. O men lem judrik il džuma, kaže Filosali Arban, kaže onaj ko ne dostigne džumu, znači čime, znači stigao je tek nakon drugog rekata, znači on treba da klanja 4 rekata. Uglavnom, šejh Islam ibn Tejmije kaže, ovo se isto prenosi znači, od Abdullah ibn Omera, Abdullah ibn Mesuda, od Enesa radijallahu anhu. Kaže šejh Usam ibn Tejmije, kaže wala yu'lamu lahum fi sahabati mukhalif, kaže nije poznato da među ashabima ima neko ko je imao prečno drugačije mišljenje. Kaže wa hakka ghayru wahidin an zalik ijma'u sahabe, kaže. Znači mnogi su kaže naveli da je na tome ijma ashaba. Znači prenose da ijma ashaba bio na ovom stavu. Međutim ispravno ovam s druge strane da znamo da je to stav džumhura. Stav džumhura, odnosno tri mezheba su na tome. Malikije, Šafije i Hanbelije su na ovom stavu, dok su Hanefije na drugom stavu. Bez obzira na koji dio namaza stigneš u džumi, brojice da stigu na džumu i dodaš, znači klanjaš ono što ti je ostalo. Nadam se da smo se razumili da oko ovog detalja. Dobro. Šta osoba da radi ako pristigne na džumu, odnosno na džumi, klanja džumu, međutim bude velika gužva. I u toj gužvi ne može da se formiraju dobro safovi, odnosno ne može da se čak podi, nekad često ne može i na ruku, ako može na ruku, ne može na seždu zbog gužve da se ovdje. Ispravno je po tom pitanju da ako je moguće da se ode na ruku, ako je moguće da se ode na ruku, da se ode na seždu onako kako može. A čak ako ne može na ruku, da se obavi ruku onako kako je moguće u stanju, znači velike gužve. Pa makar to bilo znači da se učini ruku znači u jednom između na stajanju između rukua i kijama, ili ako ne može drugačije da se učini sežda na leđima onog ko klanja ispred tebe. Kad kažem na leđima, znači da se stavi ruke na njemu na leđa i da se učini sežda na njegovim leđima, znači ne u zraku. S tim da neki kažu ako bi učinio ima, znači ako bi ima i šareti odlazak na seždu, u tom slučaju da ne čini znači seždu na leđima ispravno i nema smetnje u tome. Zato što ljudi neka obično često možda ne razumiju to, stvarno može se na ljudi, može šta mi se na leđa se natovarim. Uglavnom, znači nema smetnje jedno drugo, znači da se učini sežda ili na leđima druge osobe, ili da, ili da se u zraku, odnosno da se i šareti odlazak, da se i šareti odlazak na seždu. Da je to dovoljno i da namaz ispravan. Znači, ovdje govorimo o stanju kada je, znači, kada je velika gužva. Ovo se prenosi od Omara ibn Hatava radijallahu anhu, kada kaže da se da zihamu fel jesjud ehadukum ala darihi. Kaže, kada je velika gužva, kaže, neka čini seždu, neko od vas, bilo ko od vas, neka čini seždu, neka kaže, na leđima svoga brata. Ova predaja je vjerodostojna, bježe u rezak. U svome Sannefu i imam Ahmed i Bajeku u svojim hadisim tekom Musnedu i Sunenu. Dobro, suneti poslije džume namaza, tu po tom pitanju ima prenesena dva vjerodostojna hadisa. Jedan bilježi Muslim, u njemu je došlo također, imamo drugi bilježi ga i Muslim, a osnovan u Buhariji, koji ukazuju da je propisano nakon džumi namaza da imaju suneti koji se klanjaju, da je propisano da se klanja ili 2 rekata ili 4 rekata. Shodno razilaženju među učenjacima kako, na koji način i gdje, da li kod kuće ili mešćidu, 2 ili 4 itd. Uglavnom hadisku od Ebu Hureyre, u hadisku od Ebu Hureyre se prenosi
ode po hrvi, pardon, se prenosi da je vrijesnik, sada sam rekao, men kane minku musallijen ba'de le džuma, kaže, ko od vas klanja poslije džumi, kaže, fel yusalli ba'de ha arba, neka klanja, kaže, nakon džumi četiri rekata, dva po dva, naravno. Kaže, fin ađize, bike še'in fesalli rakatein fil mešit, kaže, ako ti jel, nisu mogućnosti, iz nekog razloga, kaže, ako nije mogućnost, neka klanja, kaže, dva rekata u mešćidu, u rakatein i da ređate, kaže, i dva rekata nakon što se vratiš kući. Znači dva u mešćidu, dva kod kući. A od Abdullah ibn Umara, ovaj hadis znači bilježi ga Muslim u svojom sahihu. S tim da ovdje ovi dodaci nisu sve u Muslimu, pola hadisa je Muslim, pola nije. Od Abdullah ibn Umara se prenosi riječ sljedeći, kaže kana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem la yusalli ba'da džumati hatta yansarifa fa yusalli rak'atayn fi baytihi. Kaže Abdullah ibn Umara se prenosi da rekao, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije klanjao nakon džume, nije klanjao, znači nije klanjao mešhedu. Kaže sve dok se ne vrati, kaže kući, znači pa klanja dva rekata svojoj kući. Ovaj hadis također znači bilježi ga Muslim svoj sahih i njegova osnova je u Buhari, gdje je spomenuto kada Abdullah ibn Umar pojašnjava koje sunnete klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gdje je klanjao, u kući ili u mešhedu. Uglavnom, znači, na osnovu ova dva hadisa imamo razilaženje učenjaka, da jedni kažu, jel, ako klanja u mešhedu, klanja četiri rekata, dva po dva, sunnet klanja. Ako klanja kod kuće, klanja dva rekata. Druga skupina učenjaka smatra da nije tako. Kaže, svejedno klanja od dva u mešhedu, ili dva kod kuće, ili četiri u mešhedu, ili četiri kod kuće, shodno kako tumači ovaj hadis. U svakom slučaju, znači, potvrđeno je i jedno i drugo, znači, da se klanja ili četiri u dva rekata ili četiri rekata u kući ili u mešćidu, sve jedno, znači jedno i drugo potvrđeno ovim hadisima. Znači potvrđeno od Abdullah ibn Umara da je poslanik sada klanio dva rekata kad se vrati kući. A ovdje u kontekstu hadisa, riječima poslanika sam sada rečeno da se klanio četiri rekata u mešćidu. To je ono najbolje, ali ćemo reći da se striktno držimo hadisa. Ako klanjaš u mešćidu, klanja četiri rekata, dva po dva, ako klanjaš kod kuće, klanja dva rekata. I druga solucija se klanja, znači dva u mešhidu ili četiri kod kuće, i to je ispravno i nema smetnje, to su, znači ispravno da se klanjaju četiri kada sunneta, dva ili četiri, jedno i drugo je ispravno, inšallah. Još nam ostalo od mesela, znači nema puno još dvije, tri mesela vezano za, koje su nevezane jedna za drugu, a to je ona poznata mesela kada se desi, a to se zna često desiti, da u petak bude, da petkom bude bajram, da se u petak desi da bude bajram, pa da li spada obaveza klanjanja džumije namaza zbog bajrama, onako klanja bajram ujutro. To je poznato razilaženje među učenjacima. Uglavnom, potom pitanje, znači imam dva stava učenjaka. Većina učenjaka je na stavu, većina fakiha je na stavu, da se klanja i džuma i bajram namaz, kad se potrebuje petak da bude. Znači, to je džumhur učenjaka, većina učenjaka na tom stavu. Ovamo se izdvojili, znači, unutar hanbelijskog mezeba ima stav i prenosi od skupine ashaba. Znači, tri mezeba, malikijski, šafijski, hanefijski, malikijski, šafijski mezeb i stav unutar hanbelijskog mezeba, na tome da je obaveza klanjati i bajram namaz i džumu namaz. Znači, da ne spada obaveza klanjanja jednim, ne spada obaveza klanjanja drugog. A opet imamo razilaženje od toga da li je džuma, da li je bajram namaz, da li je vađib ili fard kifaje ili je samo potvrđeni sunnet, o tome smo se mi govorili. Uglavnom, znači, većina učenjaka je na stavu da je obaveza klanjati džumu namaz, bez obzira klanjao bajram ili ne klanjao. Time dokazuju, nema nekog posebnog dokaza, osim općih dokaza, kuranski ajet u kojem je došla sura džuma, u kojem je došla naredba da se klanja džuma namaz, kaže, nema dokaza da ne treba klanjati. Uglavnom, njihov argument je to što nema direktnog dokaza vjerodostojnog od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da spada obaveza klanja bajram namaz, spada obaveza klanjanja džume namaza. S tim da oni kažu, znači Šafije ovdje kaže da olakšica koja je došla u ostavljanje džume namaza, da se ona odnosi u stvari, kaže, na oni koji klanjaju ka ehlu bevadi, znači oni koji klanjaju u nenaseljenim mjestima, udaljenim selima ili pustinjama i tako dalje. Za njih tu došao olakšica da moraju džumu klanjati, da je dovoljno klanjaju bajram namaz, kada dođu prisutu klanjenju bajram namaza.
Drugi stav učenjaka je da onaj ko klanja Bajram namaz, da spada sa njeg obaveza da klanja džumu namaz, nego mu je to, jel, ima širine. Ako hoće klanja, znači imamu kažu, imamu je mustehab da klanja džumu namaz. Imamu je mustehab da klanja džumu namaz. A ostalim klanjačima kaže, ko hoće da klanja džumu namaz, ko neće, ne mora da klanja. Ovo je poznat stav unutar hanbelijskog mezheba. Razila se unutar hanbelijskog mezheba, da li je ovo zvanični stav mezheba ili nije. Uglavnom, većina učenjaka unutar hanbelijskog mezheba na ovom stavu i prenosi su skupine ashaba. A to od Omara radijallahu anhu, od Osmana, od Alije, od Abdullah ibn Omara, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubeira. Znači, od 6 ashaba se prenosi taj stav. S tim da imamo ovdje, znači imamo dva hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a oba hadisa u njima ima slabosti, to je problem. Da su vjerodostojni hadisi, ne oko te time, znači da bi trebalo imati dileme da je to ispravan stav. Znači dva hadisa u kojima je došao jedan hadis, bilježi ga Abu Davud, Nesai, Ibn Mađe i Ahmed, u kojim je došlo, znači ima duža priča, uglavnom došlo je da je reakcija od skupine ashaba Zaid ibn Arqama, uglavnom došlo je po pitanju onog ko klanja Bajram namaz, da mu ima olakšicu klanjanje džumije namaza. Pa je rečeno, kaže, men šajaf en yusalli fe yusalli, ko hoće da klanja džumije namaz, ne klanja, ako neće, ne mora. Znači, ta predaja koja se prenosi, znači u nju ima slabosti, i to jako slab hadis. Također od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači ovo se pripisuje sve riječi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao kad ičtema fi yomikum hada idan, on dan su, kaže, spojilo se, kaže, dva ida, odnosno dva, jel mi zovemo tako praznici, uzmano stvar, blagdana nekakva, a to je petak, znači, i Bajram. Kaže, fa men ša ejzehu minil džumati, wa inna mujammi'un, kaže, onaj ko hoće, kaže, Bajramu je dovoljan, kaže, umjesto džume namaza. A kaže, wa inna mujammi'un, a mi ćemo klanjati, kaže, džumu namaz. Ovaj hadis također je slab, bilježi je Abu Davud ibn Mađe i Hakim, ima slabosti. Pa dobro, onda se postavlja pitanje, dobro, na osnovu čega su onda ovaj stav učenjaka, ako su hadisi slabi, zaista su slabi hadisi. Učenjaci koji izuzmaju ovaj stav oslanjaju se na predaje od ashaba. Preneseno od Osmana radijallahu anhu, od Abdullah ibn Abasa, od Abdullah ibn Zubeira, koji je potvrđio, njegov postupak je potvrdio Abdullah ibn Abbas, također od Ibn Omera, koji je potvrdio postupak Ibn Zubeira, od Alije radijallahu anhu, od svih ovih, znači, ashaba je preneseno, znači, a malo prije se spomenuo da ima i drugo Omera radijallahu anhu, 6 ashaba preneseno, da se tako postupi, da onaj ko klanja Bajram, da ima olakšicu, ne klanja džumu namaz. I kažu, jel, kaže, nije poznato da je neko od ashaba imao drugačiji stav. Što znači kao da su oni složeni na tome. Uglavnom, džumhur učenjaka odgovara na ove događaje, kaže, ovo su sve predaje, ovo su eferi predaje od ashaba. I one se, kaže, najviše mogu sve, kaže, s to odnosi na ono ko klanja van naseljenog mjesta, kod ćemo se šafijem, kako tumači. Pa kaže Ibn Abdulbar, kaže i da ihtemele tadi athar mine tevil, kaže ako ove predaje koje su prenosili ashaba mogu se drugačije tumačiti poput toga, znači da se odnosi samo one koji su klanje van naseljenog mjesta, kaže lem je džuz li muslim en jedabi da su kuti fardu džuma, kaže nije dozvoljeno musliman, kaže da ide na stav taj da nije obav za klanje džumu namaz. Kaže amen vajbet ali onom kome je obav za klanje džumu namaz. U svakom slučaju, Allah za najbolje, znači, s obzirom da je preneseno od velike skupine ashaba, u vjerodostojnim predajama 6 ashaba, da onaj ko klanja, dok klanja Bajram namaz, da ne mora klanjati džumu namaz, znači to ima osnova i rad po tome, nema smetnje, ima širine u tome, znači, jer se prenosi od velike skupine ashaba, Allah zna najbolje, a nema neko koji je oprečan u tom stavu. Dobro. Ovdje, naravno, zbog ovih mesela onda nastala sljedeća mesela, a odnosno da li osoba koja, ako radim po stavu što spremi od ashaba, koja ako klanja Bajram namaz, nije dužna klanja džumu namaz, da li znači mora klanjati podni namaz? Pa imamo čak prenosi tu dva stava, većina učenjaka su na to da mora klanjati podni namaz, ne mora džuma, mora podni, dok ima čak učenjaka koji kaže nije obavezno ni podni ne klanja. Što kaže, to u tim predama nije spomenuto da treba klanjati podni.
znači spada sanje obaveza za džume, znači, a džuma svakako mijenja podne, znači ako ne treba klanjati džumu, znači ne mora klanjati podne. Stav koji inače zastupuje imam Šafkani, ispravno vlaza najbolje da treba klanjati podne namaz, jer se to prenosi od Ata u priči koju spominje od Abdullah ibn Zubaira. A ima i drugi dođa, ista ta priča Abdullah ibn Zubaira. Abdullah ibn Zubair bio poznat po tome da je klanjao tako, znači kad se spoji džuma na dan petka, kada se desi da Bajram bude na dan petka, da je imao tu praksu da tako radi, što su potvrdili ostali ashabi. Uglavnom, kod njeg se prenosi dvije različite predaje. U jednoj da ne treba klanjati ni podne, a u drugoj da treba klanjati podne. Bliže Allah za najbolje da, znači, ako ne klanja džumu, da treba klanjati podne i da je to ispravan stav inšala. Također, znači, vezan za ovu meselu, to pitanje džume, oni koji za vrijeme hađa koji su na refatu, nisu obavezni da klanjaju džumu, nego klanjaju podne i ikindiju, džem'an wa qasr, znači spojeno i skraćeno. To je od suneta. A imam drži hudbu i nisu, znači svi, ako čuju hudbu ili ima hudba, ali nema hudbe, ne utječe na te namaze koje klanjaju. Znači to je izuzetak. A to će doći da kad budemo spominjali za vrijeme obride hađa, kad budemo spominjali, spominjat ćemo tu meselu. Uglavnom, to su ona najbitnija pitanja koja su bila vezana za džumu namaz. Molim Allah dželešanu da poveća fiku vjeri, da nas učini bogobojaznima. نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون.